Opština Gornji Milanovac u 2023. godini nastavlja sa programima podrške poljoprivredi i politici ruralnog razvoja. Tradicionalna hajka na šakala i lisicu u Gornjim Branetićima biće organizovana ovog vikenda. Sutra sunčano. Pratite centralnu informativnu emisiju Dan. Rok za uplatu obaveze za prvi kvartal godišnjeg poreza na imovinu za 2023. godinu je 14. februar, podsjetio je danas Sekretarijat za javne prihode grada Beograda. Navodi da se rok odnosi na poreske obveznike, fizička lica, preduzetnike i pravna lica, saopštila je gradska uprava. Porez na imovinu se plaća tromesečno u roku od 45 dana od početka tromesečja. Za obaveznike koji ne vode poslovne knjige, fizička lica, iznos poreske obaveze koju treba izmiriti na ime akontacije za prvi kvartal 2023. godine jednak je iznosu poreza za posljednji kvartal utvrđen rešenjem za 2022. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisne kamate zbog kašnjenja u plaćanju kao i pokretanje prekršajnog postupka. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenje za suzbijanje visokotehnološkog kriminala u saradnji sa posebnim tužilaštvom za visokotehnološki kriminal, u nastavku akcije Armagedon uhapsili su 8 osoba osumnjičenih da su na internetu delili sadržaje nastale iskorišćavanje maloletnih lica u pornografske svrhe. Osumnjičeni se terete da su u dužem vremenskom periodu preko interneta preuzimali, skladištili na svojim uređajima i delili sadržaje nastale iskorišćavanje maloletnih lica u pornografske svrhe. Sumnja se i da su preko društvenih mreža i mobilnih aplikacija stupili u kontakt sa maloletnim licima, prikazivali im i od njih pribavljali sadržaje nastalih iskorišćavanjem dece za pornografiju, ali i ugovarali i sastajali se sa maloletnim licima u nameri da sa njima stupe u seksualne odnose. Osumnjičenima je određeno zadržavanje od 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni posebnom tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Opština Gornji Milanovac u 2023. godini nastavlja sa programima podrške poljoprivredi i politici ruralnog razvoja. U te svrhe i ove godine je izdvojeno 66 miliona dinara. Poljoprivredni proizvođači sa područja opštine Gornji Milanovac i ove godine će moći da računaju na mere podrške za fizičku imovinu, a te mere će se kao i do sada odnositi na sve grane poljoprivrede, rekla je Milka Nedeljković, šef Kancelarije za poljoprivredu. Tako da će i ove godine poljoprivredni proizvođači koji se bave stočarstvom, voćarstvom, povrtarstvom, pčelarstvom, nekim preradnim segmentima svoje poljoprivredne proizvodnje moći da računaju na sredstva u iznosu do 60%. Od 50 do 60 u vrednosti povraćaja investicije i taj konkurs će biti raspisan negde na proleće. To je bitno iz tog razloga što će poljoprivrednici moći da račune koji su od 1. januara 2023. godine moći da sa tim računima već apliciraju na sredstva koja će biti na konkursu. Neki specifični uslovi, odnosno kriterijumi po kojima će se poljoprivrednici moći da se javljaju na taj konkurs, bit će definisani konkursom i oni će na vreme, u svakom slučaju, moći da se oko toga informišu. Ono što je novina je da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uvelo polovinom januara elektronski sistem e-agrar za registraciju gazdinstava na koji se do sada prijavilo više od 22.000 poljoprivrednika. Ova platforma treba pre svega da omogući proizvođačima da mnogo lakše uz samo nekoliko klikova stignu do subvencija. Iz Milanovačke kancelarije za poljoprivredu podsjećaju da su na raspolaganju svim zainteresovanim poljoprivrednicima oko pojašnjenja i nedoumica vezanih za funkcionisanje ovog sistema. Tako da su poljoprivrednici koji su u ovom periodu dolazili kod nas da se informišu, dobili informaciju o tome da je prvo neophodno da preuzmu taj ID broj koji mogu da preuzmu u stručnoj službi savjetodavnoj u Čačku koja je zadužena za opštinu Gornji Milanovac ili u poštama ili u filijalama uprave za trezor. To je jedan od prvih koraka, da kažem, u uvođenju e-agrara i poljoprivrednici će sa tim ID brojem moći da instaliraju aplikaciju na svom mobilnom telefonu i da im neko pomogne da bi se na taj način pravovremeno pripremili za uvođenje agrara.
očekujem da će možda biti i dosta nepoznanica što se tiče poljoprivrednika oko toga, ali tu smo da im pomognemo i da im damo neke smernice šta i kako, odnosno da ih uputimo na da pravovremeno mogu da reaguju kada budu raspisani javni pozivi ili kada budu imali mogućnost da konkurišu za neke subvencije. Takođe, kroz program će i ove godine biti finansirana udruženja, pa iz Kancelarije za poljoprivredu apeluju na udruženja koja se bave poljoprivrednom proizvodnjom da prate konkurse. Najavljeni su javni pozivi za IPART 3 i to za investicije za fizičku imovinu, za investiciju preradu kao i za investiciju za diverzifikaciju ruralnih aktivnosti. Na nacionalnom finalu takmičenja iz preduzetništva Poslovni izazov, održanom od 1. do 2. februara 2023. godine u Beogradu, maturant gimnazije Takovski ustanak Dušan Antović osvojio je sa svojim timom prvo mesto i plasirao se na balkanski nivo takmičenja. Još jedan uspeh za gimnaziju i njene đake dolazi sa nedavno održanog dvodnevnog takmičenja u preduzetništvu Poslovni izazov, u kome je učestvovalo 85 učenika iz cele Srbije. Prvi dan smo došli i dobili samo temu takmičenja, podeljeni na timove. Timovi su po jedna osoba iz svakog regiona Srbije, to jest jugozapadna, istočna, Beograd. Onda smo imali prvi deo rada, to jest osmišljamo temu na, osmišljamo ideju na temu koju je zadata. Tema je bila kako da profesorima i učenicima nekako približimo nastavu, da bi učenici više obraćali pažnju na samu nastavu. I ideja je meni pala odjednom, da kažem, kako su proglasili temu, tako da smo mi čitav taj prvi deo usavršavali temu, gledali kako da je dogradimo i da gledamo neka pitanja koje bi žiri mogao da postavi na tu temu. Posle, kada smo radili sa našom mentorkom iz NCR fundacije, smo počeli da radimo polako biznis plan i naravno počeli nekako i da skroz onako baš u temelje idemo sa idejom. Drugi dan smo završili biznis plan, to jest ujutru, trebalo se predati do pola jedan da se preda sama tema. Ujutro smo završili biznis plan i prezentaciju, a nakon toga smo prezentovali 15. po redu i nakon pitanja žirija naravno došlo je do proglašenja pobednika. Najbolje ideje ne dolaze same, već su rezultat pripreme, utrošenog vremena i rada. Iako spreman, prvoplasirani milanovački tim nije očekivao ovoliki uspeh. Mada se čini da ideje dolaze same, one obuhvataju svestranost i obrazovanje. Mislim da je priprema za takmičenje samo školovanje, zato što se prikupljaju, da kažemo, širok spektar znanja i samim tim moram da znam i informatiku, i srpski, i matematiku, i fiziku, kako bi meni došla neka ideja koja može se koristiti u svim poljima nauke, to je da znam sva polja nauke, kako bi dobio ideju i tu ideju dalje razradio. Pripreme nema jer je ideja spontana i mi ne znamo ni temu koja će biti, samim tim ne možemo se pripremiti. Ovo je plasiranje na Balkansko je takođe veliki uspeh. Pre dve godine su takođe imali učenike na Balkanskom. I veliki uspeh iskreno i za mene, jer pokazuje koliko sam ja, da kažemo, uspeo u tom pogledu. I naravno, jedan od poklona koji smo dobili kao nagradu jeste i voucher 1000 evra pri upisu na Univerzitet Metropolitan, tako da je i to opcija, na primjer, studije menadžmenta i poslovanja. Dušan je sa svojim timom osvojio prvo mesto i obezbedio plasman na takmičenje Zapadnog Balkana u Budvi, na kome očekuje dobro druženje, nova poznanstva, ideje i pobedu. Danas u 18 sati u Galeriji Muzeja Rudničko-Takovskog kraja biće otvorena izložba Tradicija vašara u Srbiji, koja će kod nas gostovati do 8. marta 2023. godine. Etnološka sekcija Muzejskog društva Srbije realizovala je prvu zajedničku izložbu pod nazivom Tradicija vašara u Srbiji. Iza projekta stoji 23 etnologa koji su učestvovali u izradi koncepta, izboru materijala i građe iz 18 muzejskih institucija sa prostora čitave Srbije. Koordinator projekta Ivana Jovanović-Gudurić, viši kustos etnolog u Muzeju grada Novog Sada, predsjednik etnološke sekcije Muzejskog društva Srbije. Nakon prvog otvaranja izložbe u Narodnom muzeju Čačak u decembru 2022. godine, izložba započinje svoje putovanje po Srbiji. Prva stanica na tom putovanju biće Muzej Rudničko-Takovskog kraja. Drama Legija časti Bratislava Brace Petkovića, srpskog reditelja i dramskog pisca, koju je na scenu postavio Branko Knežević, na repertuaru Milanovačkog pozorišta biće večeras od 20 sati na maloj sceni.
Tradicionalna hajka na šakala i lisicu u Gornjim Branetićima biće organizovana ovog vikenda, odnosno u nedjelju 12. februara. Cilj ove akcije jeste smanjenje predatora u lovištima. Tokom zimskog perioda, pored prihrane divljih životinja u redovne aktivnosti lovaca, ubraja se i organizovanje akcija u cilju smanjenja sitnih i krupnih predatora, čime se olakšava praćenje brojnog i zdravstvenog stanja među gajenim vrstama divljači. Hajka na Branetićku lisicu i šakala organizuje se petu godinu za redom. Po svemu sudeći, lovce očekuju idealni vremenski uslovi. A o programu i predviđenoj satnici hajke govori nam Miloš Matović, lovac i jedan od organizatora. U 6:30 biti skup u domu u Gornjim Branetićima, lovački doručak, raspodela lovaca po grupama, dodela grupovođa grupama i razvođenje terena. Lovi se do 12, u 12 lovci se vraćaju u Varošicu gdje će biti organizovano takmičenje u gađanju glinenih golubova. Posle toga proglašenje najlepše lisice ili šakala, zavisi šta, kako nas lovačka sreća posluži tog dana. Posle toga podela pehara za najlepšu lisicu šakala, za najboljeg strelca i neke od zahvalnica pojedinim grupama i ljudima koji su doprineli nama da možemo da radimo i da organizujemo svake godine za redom, već 5 godina, ovakve zabave. Nema sumnje da je organizacija na vrhunskom nivou i već sada se može reći da je odziv odličan, a očekuju se i gosti iz drugih gradova. Imamo najavljene iz Beograda lovce, imamo iz Ljiga lovce, iz Čačka, koji su se već najavili u podređenim grupama za doručak. Imamo najavljeno negde oko 160 lovaca već, plus lovci koji su ovdje iz naše okoline i ovo, i zato bi apelovao da se svi najave zbog ograničenog broja mjesta da nam se jave na brojeve telefona 065 843 03. Ovakav vid lova prate šetnja u prirodi i prava lovačka atmosfera. Lovci će ovog puta imati priliku da love u najlepšim dijelovima našeg lovišta. Naglasim da će se loviti na izuzetnim terenima, granicama sa Donjim Branetićima, Ručićima, Ljiškom teritorijom, Polomom i Gornjim Banjanima. Želim da poručim da je u ovoj godini pojavilo se dosta lisice, imali smo i mi ostrela, ali to je minimalno koliko je već ima na terenu i koliko pravi štete. Šakala ima ga u zavijanju i nismo imali još ni jedan ostrel. Nadamo se u nedjelju da će biti to onako kako treba. Svima bih želeo ko dođu da poželim dobar pogled i mirnu ruku. Dođite da se družimo. Nakon višečasovne hajke, umorne lovce očekuje tradicionalno druženje uz lovačke priče, bogat ručak i muziku. I kao što to obično biva, uz dogovor da će sljedeće godine hajka biti još brojnija i još uspešnija. Krajem prošle nedelje, od 3. do 5. februara, u Novom Sadu se održao međunarodni turnir vazdušnim oružjem Vojvodina Kup, gdje su, pored strelaca iz Srbije, također učestvovali i strelci iz Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine i Bugarske. 4 strelaca predstavljali su streljačku družinu Dragan Jevtić Škepo i Gornji Milanovac se vratili sa 2 medalje. U konkurenciji vazdušna puška briljantan nastup imala Anđelija Stevanović, koja je sa rezultatom od 618,4 plasirala u seniorsko finale i nakon žestoke borbe protiv svoje nekadašnje klupske drugarice uspjela da osvoji srebrnu medalju. Pored nje je u konkurenciji vazdušna puška nastupio i Stefan Agović, a zajedno su u miksu zauzeli 5. mjesto. Marta Novović i Anđela Stevanović nastupile su u konkurenciji vazdušni pištolj. Marta je uspjela da sa rezultatom od 565 osvoji juniorsko zlato i plasira se u finale za seniorke. Tu je u borbi protiv istaknutih strelaca zauzela 6. mjesto. Sljedećeg vikenda naše strelce očekuje jedno od najbitnijih takmičenja sezone, finale Kupa A program. Anđelija i Marta plasirale su se i za seniorsku i za juniorsku kategoriju, dok su se Stefan, Anđela i Bogdan Marjanović plasirali samo za juniore. Danas pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura iznosit će 3 stepena. Pogledajmo još jednom vesti koje su obeležile dan.
Opština Gornji Milanovac u 2023. godini nastavlja sa programima podrške poljoprivredi i politici ruralnog razvoja. Tradicionalna hajka na Šakala i Lisicu u Gornjim Branetićima biće organizovana ovog vikenda. Sutra sunčano. Pratili ste Dan.